Dame i gospodo, poštovani hafizi, dragi gosti, eselamu alejkum, dobro vam večer i dobro nam došli na ovo druženje na koje smo vas pozvali s ciljem da vam predstavimo segment iz riznice bošnjačkog vjerskog i kulturnog blaga u ovom gradu. Ideju da priredimo ovakvu večeru preporod je donio profesor Fehim Mujanović, profesor historije u penziji i mi je evo večeras realiziramo. Ponosni na činjenicu da posljednjih godina u Brčkom žive i djeluju trojica mladih hafiza, a nezadovoljni što se o njima malo zna, priredili smo ovaj susret kako bismo ih predstavili i upoznali, a tako iskazali naše poštovanje i diku što potiču i pripadaju ovom gradu. Inspirisani njima posjegnuli smo i u historiju učenja hifza u ovom gradu i našli da Brčko ima zavidnu duhovnu prošlost, pa ćemo se večeras i na nju osvrnuti. Na početku ovog druženja upoznaću vas sa fenomenom i razvojem hifza na izvorištu islama i kod nas, a druženje sa hafizima ćemo upriličiti u drugom dijelu programa. Božije javljanje ljudima počinje sa prvim čovjekom i ženom na zemlji. Tako sveta povijest uči da nije bilo naroda kojem nije dolazila objava, naravno shodno stupnju njihovog civilizacijskog razvoja. Vremenom i Božijom mudrošću ranije objave su dolaskom novih stavljane van snage, nadograđivane ili inkorporirane u nove. Historijski to je značilo da one nisu sačuvane ili su sačuvane djelimično ili da je u njima bilo ljudske intervencije. Objavom Kur'ana završeno je Božje javljanje ljudima, objava je upotpunjena time što joj je data savršena forma i savršena suština dostatna da važi dok je čovječanstva. Kako je u našoj realnosti sve podložno propadanju, izmjeni i doradi, i Kur'an ne bi ostao netaknut da nije bilo i da nema Božije intervencije u tom domenu. Naime, Bog dragi za Kur'an kaže, mi Kur'an objavljujemo i zaista ćemo mi nad njim bdjeti. Sačuvanost kur'anske sadržine do posljednjeg slova i znaka od početka njegovog objavljivanja 610. godine do danas svjedoči o ovoj božanskoj zaštiti. Svejedno, u materijalnom svijetu ovo čuvanje se odvija kroz forme pojmljive čovjeku, zapisivanjem i pamćenjem. Mi večeras govorimo o ovoj drugoj formi kroz koju Bog očituje svoje bdijenje nad objavom. Sačuvanost objave garant je očuvanosti savršenstva islama kao takvog. Ova druga forma o kojoj govorimo u stručnoj terminologiji se zove hifz, što podrazumijeva učenje Kur'ana na pamet. Osoba koja nauči Kur'an u cijelosti na pamet zove se Hafizul Kur'an, u narodu skraćeno Hafiz. Sintagma Hafizul Kur'an u prijevodu sa arapskog znači čuvar Kur'ana. Sa aspekta vjere i kao jedna od formi kroz koje Bog čuva objavu, Hafizi su vjerski fenomen. Ali sa aspekta čovjekovog duhovnog pregnuća da to postigne i sa aspekta djelovanja i doprinosa ovih ljudi u zajednici, oni su i specifičan društveni fenomen. Posebno mjesto u procesu učenja Kur'ana na pamet imaju mentori, odnosno muhafizi. Tako svaki hafiz ima svog muhafiza. Ta linija mentorstva vodi do prvog hafiza, koji je bio sam poslanik Islama Muhammed Aleyhisselam, koji je u potpunosti pamtio ono što mu je od Boga dolazilo. Tako je od samog početka objave njeno čuvanje išlo dvosmjerno, i zapisivanjem i pamćenjem. Hafizi su u tom smislu dio jedne mreže čuvara objave koja pokriva zemljin teritorij i vrijeme. Da bi hifz bio realno moguć, kuranski tekst je učinjen pamtljivim u potpunosti, što se smatra dodatnom činjenicom kuranskog svetog porijekla. Naime, nijedna druga knjiga nije pamtljiva u svom totalitetu. O tome Bog dragi kaže, a mi smo Kur'an učinili dostupnim za učenje na pamet i pouku. Kako održavanje Kur'ana u memoriji zahtijeva obavezno svakodnevno ponavljanje, stalno druženje s Božjim govorom, ono svakako da ostavlja traga i na samom hafizu.
Otuda su hafizi oličenje moralnih uzora, duhovnih veličina i društveno angažiranih ljudi. Srce za okupljeno ovim svijetom i brigama o dunjalučkim dobrima nema kapacitet da ponese svjetlo Kur'ana, a uprošćeno memoriziranje bez shvatanja i promišljanja nema svrhu. Stanje srca je dakle ključni faktor uspjeha ili neuspjeha u hifsu, a taj uspjeh podrazumijeva ne samo pamćenje teksta, nego i njegovo sprovođenje u praksu. Na osnovu navedenog možemo zaključiti da osoba koja želi postati hafiz Kur'ana ne može živjeti kao većina ljudi u pretjeranoj brizi za ovim svijetom i učestalo griješeći. Bitno je napomenuti da hifz može učiti svako bez obzira na primarno obrazovanje i službu koje ne mora nužno biti vjerskog karaktera. Jedino što jeste bitno, želja i iskrena namjera. Kasnije ćete vidjeti da hafizi nisu uvijek bili vjerski službenici, a i danas u Bosni ima hafiza koji se primarno bave medicinom, politikom, privredom i sl. U Bosni i Hercegovini je danas praksa da kandidat nakon završetka hifsa pred mentorom polaže ispit pred komisijom Rijaseta Islamske zajednice na način da prouči čitav Kur'an pred članovima komisije za minimalno 15 dana. Običaj da se nakon polaganja hifsa pred komisijom upriliči svečana hafizska dova, svečanost na kojoj se novom hafizu zvančno uručuje diploma u hifsu. Odmah po prihvatanju islama negdje polovinom 15. stoljeća i Bošnjaci su se posvetili učenju Kur'ana, a osnivanje vjerskih škola, učenje i izučavanje kur'anskih nauka na putu temeljitijeg upoznavanja islama i učenje hifsa je dobilo zamaha. Prvi bošnjački hafiz kojeg pamte historijski izvori je Ahmed Beg, rođen 1482. godine. U nastupajućim stoljećima hafizluka i učenje kirajeta, načina izgovora kuranskih riječi, se raširilo Bosnom tako da je ona sredinom 19. stoljeća bila važniji centar hifsa i kirajeta nego Damask, na primjer. Što se tiče Brčkog, pisani izvori bilježe u Brčkom hafize od dalekih 1830. godina. Spominjući Hadži Hafiza Osmana Mula Mehmedovića, rođenog u ovom gradu 1823. Ovaj hafiz nije bio vjerski službenik, već trgovac te je u ovom prijelaznom vremenu bio vođa otpora Brčaka protiv austro-ugarske vojske. Polovinom 19. stoljeća u Brčkom, u gradu i okolnim mjestima iz raznih dijelova Bosne dolazili su hafizi na vjerske službe, kao hafiz Durić, hafiz Hasan Efendija Beširević, hafiz Šaban Efendija Kantarić i drugi. Kada je s kraja 19. stoljeća počeo progon muslimanskog stanovništva iz Srbije, u Brzovo polje je došlo nekoliko uglednih porodica koje će Brčkom dati plejadu hafiza. Od njih je i hafiz Salim Dobojlić, koji je 1862. godine iz Šapca došao kao muhadžir. Za vrijeme njegovog imamskog službovanja u Brzovom polju je i drugi imam bio hafiz, hafiz Abdurrahman Smajić, koji je po smrti hafiza Salima tu obavljao dužnost prvog imama, ali i imama matičara. Od hafiza Saliha je njegov sin, hafiz Sulejman Efendija Dobojlić. Nakon što je u Sarajevu završio Darul Muallimin, bio je imam u Brezovom polju. Džematlije ga s koljeno na koljeno s ponosom spominju kao cijeljenog mudersa koji je teološko znanje stekao u Istanbulu. Imao je bogatu biblioteku orijentalnih rukopisa, posebno ga spominju kao dobrog vajza. Također prenose da je bio dobar poznavalac irtife, sprave za utvrđivanje tačnog vremena po Alaturko satu, tada je prema objektima u prirodi znao odrediti dužinu dana i noći, kao i vremena namaza. Iz Šapca u Brčko je došao i hafiz Šaban Efendija Kantarđić Rašidović. Službova je u Brezovom polju kao imam i zasnovao porodicu, pa je otuda porodica Rašidovića u ovom kraju. Iz Šapca također je i hafiz Sulejman Efendija Piskavica. Predavao vjeronauku osnovnoj školi u Brezovom polju, radio kao imam u Srednjoj Trnovi kod Bijeljine, a na insistiranje džematlija Begove džamije u Brezovom polju, zbog ljepote njegovog glasa kada bi učio Kur'an, došao tu za imama ponovo i ostao na službi sve do odlaska u penziju.
od ugledne i bogate familije Hadži Egrića, koja za vrijeme progona i genocida nad Bošnjacima u Srbiji 1862. godine doselila u Brezovo polje, potiče i Hafiz Salih Kadija Hadži Egrić. Svoj radni vijek je proveo kao kadija u Vlasenici Prozoru, da bi po odlasku u penziju vratio se u rodni kraj gdje se bavio aktivno politikom kao član Jugoslovenske muslimanske organizacije. Izvori prenose sljedeće. Iako oronula zdravlja, redovno je u toku Ramazana prisustvovao učenju mukabele u Azizije džamije koji su učili Hafizi, Abdurrahman Smajić i Sulejman Piskajica. Na drugom kraju Brčkog, u Gornjem Rahiću je rođen Hafiz Mustafa Efendija Ibrišimović, koji je nakon završene brčanske medrese više teološko znanje stekao u Istanbulu gdje je završio i Hifz. U Gornjem Rahiću je rođen, ali imamsku dužnost ipak obavlja u Azizije džamiji u Brezovom polju. Među džematijama poznat kao veoma obrazovan i vrijedan Hafiz, imam, vaiz i mualim, u dokumentima koji se nalazi u arhivu Bosne i Hercegovine stoji da je Muderis Mustafa Efendija bio i mualim u Narodnoj osnovnoj školi u Brezovom polju. Za vrijeme njegovog boravka u džematu naučio je učenje Kur'ana veliki broj djece. Pred njim su početne islamske nauke i Hifz završio i Hafiz Abdurrahman Efendija Smajić, kasnije će biti imam u istoj džami. Džematije pamte zanimljive detalje iz njegovog života, da je postio Davudov post, dakle svaki drugi dan, bez obzira na vremenske uvjete da je uzimao abdest na Savi, da je u vazovima bio kao britka sablja i da se nije libio osuđivati ružne pojave, bez obzira od koga dolazile. Također u Gornjem Rahiću od oca Emina rođen je Hafiz Bekir Efendija Mula Halilović, koji je Hifz i medresu završio u Brčkom i bio poznat kao dobar učač Kur'ana. Primarno se bavio trgovinom, a povremeno mijenjao imama u džamiji. Tokom Ramazana učestvovao u učenju mukabela ili vršio muallimsku dužnost. Solidno poznavao arapski i turski jezik, imao šestero djece, a od toga su mu dvojica sinova također bili hafizi, Mehmed Lurusija i Zekerija. U Gornjem Rahiću, sredinom 19. stoljeća, od oca Mula Osmana, a djeda Abdulvehab Efendije, rođen je Hafiz Abdullah Efendija Imamović, koji je nakon osnovnog obrazovanja u Rahiću svoje srednje i visoko obrazovanje stekao u Istanbulu. Uporedo s tim je završio i Hifz i izučio 7 kirajeta te stekao zvanje Kura Hafiza. Po završetku studija se jedno vrijeme zadržao u Istanbulu gdje je na američkom koleđu predavao orientalnu filologiju. Službovao kao muderis u Koraju, a poslije u Rahiću. Za vrijeme svog boravka i rada u Rahiću obavljao je dužnost imama, muderisa i mualima. Bio poznat i mnogo doprinio duhovnoj i obrazovnoj izgradnji svojih džematlija. Pored dobrog poznavanja orientalnih jezika, bio je i veliki poznavalac šerijatskog prava, odličan vaiz i nadaleko poznat i izvrstan hafiz i tumač Kur'ana. Pred njim je više njegovih učenika završilo Hifz i postali dobri hafizi i učači Kur'ana. Hafiz Abdullah Imamović je imao bogatu biblioteku na orientalnim jezicima. Pred kraj života je ostavio zanimljivu oporuku u kojoj je iskazao želju da se poslije njegove smrti djela iz biblioteke daju podijeliti ljubiteljima knjige koji ih nisu u stanju kupiti, objašnjivši da je on kao veliki ljubitelj knjige s velikim teškoćama i samoodricanjem došao do svoje biblioteke i da je njegova želja da knjige dođu u ruke onih koji ljudi koji znaju cijeniti, koristiti i iz njih studirati. Hafiz Abdullah je bio posljednji imam i hatib iz porodice Imamovića u Ravničkoj džamiji. Poslije njegove smrti ovu dužnost je preuzeo Hafiz Mehmed Kulusi Efendija Mola Halilović. Ovaj Hafiz je Hifz završio pred svojim ocem Bekir Efendijom. Nakon što je završio čačak medresu, nastavlja učiti koristeći se očevom bibliotekom koju je nastavio proširivati, u čemu mu je pomagao mlađi brat Hafiz Zekerija. Za vrijeme svoga života Hafiz Abdullah Efendija Imamović je radio kao drugi mualim u Mektebi Ibtidai u Rahiću, a poslije njegove smrti postavljeno mjesto prvog imama i hatiba u Rahićkoj džamiji.
osnivanje matičnih ureda za muslimane, postavljanje za džematskog imama matičara. Drugi sin Hafiza Bekira Mula Halilovića, Zekerija Efendija Mula Halilović, završio je Kuršumliju medresu u Sarajevu i šerijatsku sudačku školu. Zbog ratnih prilika nije prihvatio ponuđeno mjesto šerijatskog sudije, već se posvetio opismenjavanju mektepske djece i pripremanju preraslih dječaka za nastavljanje daljeg školovanja. Brčanskim hafizima se vode i hafiz Mustafa Sitki Efendija Čokić, zatim Ahmed Efendija Burić, koji je dužnost imama obavljao 1910. godine u Atik džamiji, hafiz Husein Efendija Ramić, iz Gornjeg Rahića, koji je tu vršio dužnost trećeg mualima, što kazuje da u to vrijeme Rahićki džemat imao hafize istovremeno i na mjestu imama, mualima i na mjestu mujezina. I Hadži Pašina džamija je 50. godina prošlog stoljeća imala hafiza, Abdullah Efendiju Mula Ibrahim Begovića. U Omerbegovači je 1936. godine imamsku dužnost obavljao Mehmed Efendija Čorhođić, također hafiz, a nekako isti godina u Ratkovićima hafiz Bajram Efendija Ahmed Bašić. Od Rahićkih hafiza je i hafiz Hasib Efendija Imamović, sin Halilov, koji je pored mualimske dužnosti dugo godina bio vjeroučitelj u Rahićkoj osnovnoj školi i mujezin u džamiji. Hafiz Abdulkadir Efendija Hasan Efendić obavljao je dužnost imama i hatiba u Bijeloj džamiji. Bio je oženjen Zuhretom Mula Halilović, sa kojom je imao sinove Hasana i Huseina, koji su također bili hafizi. Inače, kako smo saznali iz prve ruke od potomka hafiza Mula Halilovića, ova porodica je u posljednjih 360 godina u Brčkom dala 9 hafiza. Husein Efendija Hasan Efendić se po završetku niže medrese i hifza u Brčkom školovao u Istanbulu. Po povratku iz Istanbula je obavljao u Brčkom razne dužnosti, među kojima i dužnost imama i hatiba Bijele džamije, a kasnije imama matičara. Hafiz Husein je bio izuzetno obrazovan i učen čovjek, dobro poznavao tursku svjetovnu književnost, posjedovao bogatu biblioteku, posebnu literaturu na turskom jeziku. Gotovo za cijelo vrijeme svoje imamske dužnosti klanjao namaze hatmom. Kur'an je učio redom od početka do kraja. Poslije određenog broja hatmi i svojih vlastitih sredstava je pripremao skromne svečanosti. Pored visoke naobrazbe, hafiz Husein Efendija je bio veliki humanista i aktivan kulturno-prosvjetni radnik. Hafiz je, kako smo ranije kazali, bio i njegov stariji brat Hasan Efendija, koji je radni vijek započeo kao mujezin, kasnije zamjenjivao hafiza Ahmed Efendiju Burića, a najkasnije sam obavljao imamsko-hatipsku dužnost u Atik džamiji. Polovinom 20. stoljeća u svom rodnom Ograđenovcu je kao imam radio hafiz Bajram Efendija Ramić. U Palanci je u sami početak Prvog svjetskog rata rođen hafiz Abdullah Efendija Ješarević, koji je učio u Čačak medresi pred mudersom Abdulgani Abdullah Efendiju i bio najbolji učenik u generaciji, koji je ljepotom svoga glasa pri učenju Kur'ana privlačio pažnju svih mještana u gradu. Zbog toga je muderis postavio ga za mujezina i mualima Bijele džamije. Pred uvaženim hafizima, hafiz Mehmed Hulusi Efendijom Mula Halilovićem i hafizom Hasib Efendijom Imamovićem u svom rodnom Rahiću, hifz je uspješno položio i hafiz Salih Efendija Dezić. Inače, hafiz Salih Efendija je nakon završetka medrese u Brčkom radio kao imam i vjeroučitelj u Gornjem Rahiću. Za vrijeme Drugog svjetskog rata napustio imamsku službu i bavio se poljoprivredom, da bi kasnije ponovo bio postavljen za imama u džematu Rašljani, gdje radio do 53. a nakon toga radio kao imam u selu Srednja Trnova kod Bijeljine, u Ograđenovcu, na Brodu, te penziju dočekao u džematu Omerbegovača. Hafiz Dedić je bio dobar hafiz, imam, mualim i pedagog. Zapamtio je dva svjetska rata, kao i agresiju na domovinu, gdje je 1993. u porodičnoj kući ga zatekla i smrt.
tom svog burnog života Hafiz Ali je uspio završiti prepis Mushafa i napisati više radova vezanih za vjersku pouku. Bilješke o vrčanskim hafizima također spominju i Hafiza Abdullaha Efendiju Hadžu Sulejmanovića, koji je rođen i imamsku, hatibsku i mualimsku dužnost obavljao u Gornjem Rehviću. Zatim Hafiza Sulejmana Efendiju Tabakovića, koji je živio u prvoj polovini 20. stoljeća i obavljao dužnost mualima u Mektebi i Ibtidaiji u Brčkom. Zatim Ravu Efendiju Ahmed Bašića Hafiza, koji je imamsku dužnost obavljao u džematu Palanka. Hafiza Bahiju Efendiju Mulabdića, koji je rođen u Brci 1906. a po završetku školovanja službovao u nekoliko džemata u Sarajevu, gdje je po preseljenju na Ahiret ukopan. Napravivši samo ovaj mali izlet u historiju Brčke, vidimo da je Brčko čak i u ovim burnim vremenima imalo plejadu visoko obrazovanih hafiza. Da su Brčaci cijenili učenost i aktivno insistirali da ti isti djeluju u njihovom gradu, odnosno džematu. Da se težilo na mjestima imama i vjerskih predvodnika da budu hafizi, učeni, ugledni i reprezentativni. Da su brčanske porodice marile za obrazovanje djece, te da su ona školovana na tada prestižnim centrima učenosti i sačuvali nit mreže čuvanja objave i islama na ovim prostorima. Ja bih zamolila sada jednog od hafiza da nam prouči odlomak, da napravimo jednu malu pauzu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. Hafiz Šemsudin Kavazović svjedoči da kada je on došao za imama u Brčko, u četiri brčanske džamije i imam i mujezin su bili hafizi. Iako nije rođen u Brčkom, za hafiza Šemsudina Efendiju Kavazovića slobodno možemo reći da je i brčanski hafiz, jer je većinu životnog, a cijeli radni vijek proveo u Brčkom, konkretnije u džamatu Maoča. Istog razloga red je da večeras govorimo i o njemu i njegovom tragu u ovom gradu. Kako je Hafiz Kavazović bio među nama do ljetos, većina se vjerovatno hafiza i živo sjeća. Ipak spomenut ćemo nekoliko bitnijih momenata iz njegovog života. Hafiz Šemsudin Kavazović je u Jelovče selu rođen od oca Ibrahim Efendije i majke Hanife 1922. Kavazovića inače slovi za uglednu familiju, čiji su članovi mahom pohađali medrese i visoke teološke škole u domovini i velikim centrima u svijetu. Od ove familije i naš sadašnji rejs ulema Husein Efendija. Poslije završene osnovne škole, Hafiz Kavazović se školovao u Čačak medresi u Brčkom i pripada pretposljednjoj generaciji učenika Čačak medrese. Nakon što je završio medresu odličnim uspjehom, vratio se u rodno mjesto i radio kao vjeroučitelj i drugi imam u Jelovče selu. U to vrijeme iz Trebinja u taj kraj dolazi Hafiz Asim Efendija Zupčević, pred kojim počinje učiti hifz u jeku Drugog svjetskog rata i završava 1946. Nakon odsluženja vojnog roka dolazi u Maoču, na mjesto džematskog imama Hatiba i Mualima. Hafizu su dolazile ponude da bude imam i u drugim većim gradskim sredinama koje je odbijao zarad poštovanja koje je uživao u Maoči i predanosti svojim džematlijama. U radu Hafiza Kavazovića prioritet je imao mekteb i rad sa djecom i mladima, jer je, kako i sam govorio, tako sebi odgajao džemat i izvršavao svoj emanet Hafiza učitelja.
Da je to činio s velikom ozbiljnošću i predanošću, govori i činjenica da je Hafiz dugi niz godina proglašavan za najboljeg mualima na međusubrčkom. U intervjuu za preporod, kao uspjeh u svom radnom vijeku i ono na što je naročito ponosan, izdvojio je svoj dobri džemat i vrijedne džematlije, generacije svršenika Mekteba, adaptaciju Nožinagine džamije izgrađene 1794. slanje na hađ prvih hađija poslije drugog svjetskog rata i otvaranje nove džamije 1983. i izgradnju imamskog stana, čime je, kako kaže, zaokružio svoju imamsku misiju. Za rezultate svog rada dobio je brojne odlike i priznanja. Pored rada u džematu, Hafiz je volio i najviše vremena provodio u čitanju, pisanju i prevođenju. Sliku Hafiza s knjigom pamte i njegove komšije i oni koji su svraćali u njegovu avliju. Da je bio ljubitelj knjige, govori i njegova biblioteka koja broji preko 1000 različitih dijela. Po odlasku u penziju, Hafiz se kao dobar poznavalac arapskog jezika posvetio prevođenju. 3 knjige prevodi sa arapskog su izdate, dok je nekoliko ostalo u rukopisu. Tokom svoga života Hafiz je u svojim javnim i privatnim nastupima, govoreći o sebi, redovno spominjao svoje učitelje, a naročito s velikim poštovanjem i zahvalnošću Abdul Gani Efendiju Ibrahim Begovića. Stoga je, kada je izdat prvi Hafizov prevod, inače djelo Munebihat od Ibn Hadžera i Laskalanija, Hafizova omiljena knjiga iz medresanskih dana, prihod koji je njegovom prodajom ostvaren usmjerio na podizanje novih nišana ovom svom učitelju. On je moj moderis, ja sam njegov učenik. Zahvaljujući Bogu i ilumu mog moderisa, ja sam stekao određeno znanje i završio Čačak medresu. Osposobljen sam za posao imama, hatiba i mualima. Moj rahmetli moderis, kojeg sam izuzetno poštovao, kao i sve moje nastavnike, nije imao svoga poroda, svoje djece. Mi, njegovi učenici, smo njegova djeca. Ovim emocijama vođen, Hafiz je učinio ovaj izvanredni gest za svoga učitelja, a svojim učenicima, a i nama, ostavio divnu lekciju. I po odlasku u penziju, džematlije su cijenile Hafiza i njegove savjete. Brčko se do ljetos ponosilo najstarijim Hafizom u Bosni. Uz ovo lijepo sjećanje na sve naše Hafize i na Hafiza Kavadovića i dovu da se Bog dragi smiluje Hafizima, molimo vas da proučimo jednu fatihu. Danas u Bosni imamo oko 300 hafiza, uglavnom mladih ljudi. Među tim hafizima posebno se ističu Kur'an hafizi, to jest oni koji poznaju Kur'an na 7, odnosno 10 kirajeta, načina izgovora kur'anskih riječi. Što se tiče bošnjačkih Kur'an hafiza, njih ima 5, a od njih je i naš brčanski hafiz, Hafiz Samir Hodžić. Samir Hodžić, naš prvi hafiz desna, je rođen u Brčkom 3. septembra 1988. godine. Njegov mualim u Mektebu, pred kojim je stekao osnovnu vjersku pouku, bio Esad Efendija Atić, sadašnji imam u džematu Dizdaruša. Osnovnu školu završio u Šatorovićima. Po završetku osnovne škole 2003. godine upisao Behanbegovu medresu. U medresi se pridružio sekciji za hifz. Nakon nepune 2 godine, dok je još bio učenik drugog razreda, završio je hifz pred muhafizom Hafizom Milnes Efendijom Spahiđem. U periodu 20. maja do 2. juna 2005. godine hifz je proučio pred komisijom Rijasete islamske zajednice. Hafizska doma mu je proučena 20. juna 2005. godine u džamiji Behnabegove medrese. Hafizu Hodžiću je diplomu uručio tadašnji direktor medrese Vahid Efendija Fazlović, a dovu proučio rahmetli Hafiz Abdullah Budimlija. Nakon završetka medrese 2007. godine, Hafiz Samir je otišao na studije na renomirani Kairski univerzitet Azhar. Vrijeme studiranja u Kairu iskoristio je i za učenje kirajeta. Naporan trud je uložio plodom.
Kura Hafiz Samir Efendija Hođić je diplomirao na Fakultetu arapskog jezika na Azharu. Nakon toga je godinu dana ostao na studijama u Egiptu kako bi mogao završiti izučavanje kirajeta. Prije Samir Efendije Hođića poznato je da je u Bučkom bio samo jedan Kura Hafiz. Riječ je o Abdullahu Efendiji Imamoviću kojeg smo spomenuli. On je ujedno bio jedini Kura Hafiz na području cijelog Tuzlanskog muftijstva. Dakle, Samir Hafiz je drugi po redu Kura Hafiz na području ne samo Brčkog, nego čitavog Tuzlanskog muftijstva. Barem koliko je nama poznato. Prošlo je 95 godina dok Tuzlanski muftiluk nije dobio ponovo svog Kura Hafiza. Zanimljivo je da su obojica iz Brčkog. Hafiz Ismail Čehić, Hafiz do mene, je rođen 14. decembra 1988. godine u Brčkom, od oca Ibrahima i majke Asmire. Osnovnu školu je završio u Brčkom, a srednje obrazovanje u Behrambegovoj medresi u Tuzli. Hafiz je učio 19 mjeseci pred muhafizom Hafizom Edinom Dedićem, a kada je završio imao je 19 godina. Nakon okončanja studija na Fakultetu islamskih nauka, Hafiz Ismail je angažiran na mjestu imama Hatiba i Mualima u džamatu Rijeke. Istovremeno je i student na postdiplomskom studiju na istom fakultetu i izrađuje magistarsku temu iz oblasti kirajeta. Kao imam, Hafiz Ismail je naročito posvećen radu sa djecom i mladima, posebno u domenu učenja Kur'ana. Kao muhafiz Ismail već ima jednog učenika koji je dobio diplomu hafiza, a koji je također večeras s nama. A drugi hafizov učenik je također na dobrom putu. Pored redovnih dužnosti, Hafiz Ismail stalno usavršava svoj hifz i učenje Kur'ana. Učešćem na takmičenjima hifza u posljednje dvije godine pokazao da pripada trojici trenutno najboljih učača u Bosni. Objavio je nekoliko članaka iz domena kirajeta. Otac je jednog djeteta. Hafiz Omer Šabanović je rođen 25. marta 1995. godine u Tuzli od oca Azema i majke Munire. Osnovnu školu je završio u Omerbegovači, a potom upisao i veoma uspješno završio Behrambegovu medresu. Prve harfove naučio ga je njegov mualim Hilmo Efendija Zlađić. Već tada se isticao kao vrijedan i marljiv učenik, ostvarujući zavidne rezultate. U tom periodu je u nekoliko navrata osvajao prvo mjesto na mektepskom takmičenju iz kirajeta na nivou medresa Brčkom. Po završetku drugog razreda medresije započinje proces učenja hifsa. Muhafiz mu je bio Ismail Efendija Čehić, koji radi kao imam u džematu Rijeke. U periodu od 2. do 17. septembra 2013. godine Hafiz Omer uspješno je okončao polaganje hifsa pred komisijom za hifs. Školovanje je nastavio na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu i trenutno je student 2. godine. Hafiz je zbog ovog našeg večerašnjeg susreta maksus došao iz Sarajeva. Hvala Hafiz. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه وسلم. Zahvaljujemo se Allahu Dželešanuhu na njegovim neizmjernim blagodatima, na blagodatima Kur'ana, na blagodatima ove večeri što nas je počastio, omogućio nam da prisustvujemo ovakvom jednom skupu u znaku Allahove knjige. Da bi govorio nešto o samom hifzu, bitno je da se napravi uvod o Kur'anu, da se kaže nekoliko riječi o knjizi koja se procesom hifsa memorira, koja se pamti. Ja se zahvaljujem organizatorima ovog programa što su ovim činom, a i mi svi zajedno večeras ovdje, napravili još jedan korak ka vraćanju
sjaja bršćanskoj duhovnosti kojim je nekad blistalo. Malo prije sam govorio sa jednim bratom ovdje u backstage-u o stanju u Brčku. Kada neko sa strane dođe u Brčku, na prvi pogled bi mogao kazati da ovom gradu nekada nije bilo ovakvih aktivnosti. Nažalost, stanje kako sada imamo suprotno nam kazuje. Naravno, ne želim biti negativan, inšallah bit ću pozitivan, ali nužno je da napravim ovaj uvod. Kada dosta muslimana živi dezorijentirano danas, vjera se često shvaća kao skup praznovjerja, nejasnoća od strane određenih osoba, ukazuje se potreba za Kur'an, nužna potreba. Ta potreba je oduvijek postojala, međutim, pogotovo u tim okolnostima se dolazi do izražaja. Kur'an kao Božji govor, kao Božja uputa ljudima, koja im daje smjernice za sretan život i na ovom i na budućem svijetu, otklanja sve nejasnoće. Kaže Allah dželešanu u Kur'anu: "La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wa la min khalfihi." Ovoj knjizi ne prilazi neispravnost, nevaljaština, ni sprijeda, ni sa zada, ni s jedne dakle strane. Kur'an je jedina apsolutna istina koja je data čovjeku u ruke na ovom svijetu. Čitanjem, izučavanjem i primjenjivanjem Kur'ana, braćo i sestre, mi živimo istinu. I to je ono što Allah dželešanuhu od nas zahtijeva. Naša vjera je tako lijepa i tako lahka, a Kur'an nam to omogućava da, dakle, to primjenimo u praksi. Kaže Allah dželešanuhu u Kur'anu: "Nije bilo ni jednog čovjeka, a da mu se Allah nije objavio na jedan od tri načina. Ili objavom, na te ljude misli se na poslanike, dakle, ili objavom, ili iza zastora, ili da pošalje iza slanika, odnosno meleka, da ga obavijesti o onome što mu Allah objavljuje. Uistinu je Allah silan i mudar." Takva objava, jedna od takvih objava jeste i časni Kur'an. U tome, braću i sestre, i leži ljepota hifsa, učenja Kur'ana na pamet. Kada čovjek vjeruje u Allaha dželešanu i vjeruje da je to njegov govor, da je Kur'an njegov govor, on ga sa užitkom uči i pamti. Kaže Allah dželešanu u Kur'anu: "Walaqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikri fa hal min mudakkir." Kur'an smo učinili lahkim za pamćenje, pa ima li nekoga da se odazove? Allah dželešanuhu čuva Kur'an od bilo kakvih izmjena. To je jedina knjiga koju apsolutno niko ne može izmijeniti na ovom svijetu. Apsolutno. Ni od džina, ni od ljudi, niko. Dr. Jahja ibn Abdulvezak al-Gafsani u svojoj knjizi Kako naučiti Kur'an navodi pet vrsta čuvanja Kur'ana, odnosno pet etapa. Prva etapa čuvanja Kur'ana jeste u levhi mahfuzu, u ploči pomno čuvane. To je ploča koja se nalazi na zemlji najbližem nebu i u njoj je Kur'an pohranjen u izvornom božanskom govoru. Iz tog mjesta je spuštan sukcesivno Muhammedu alejhi selam i prevođen na arapski jezik, naravno ne u potpunosti, nego onako kako, tako kako bi čovjek to najbolje razumio, jel? A to je već stvar tefsira i tumačenja Kur'ana, u to nećemo dublje zalaziti. Druga vrsta čuvanja Kur'ana
jeste prilikom same objave Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Allah dželešanu mu kaže u suri Džin: "Wa anna lamasna as-samaa'a fa wajadnaha mulat harasan shadida wa shuba." Kad su džini htjeli da dotaknu nebo, kažu: "Htjeli smo da dotaknemo nebesa, ali smo vidjeli da ih čuvaju moćni čuvari." Subhanu. Allahovi meleki nisu mogli do nebesa. A džini su tako jaka bića, nadnaravna bića, nepoznata našim zakonima fizike. Te moćne meleke, kako kaže Ibn Kesir u svome tefsiru, Allah dželešanu je slao sa melekom Džibrilom zajedno da čuvaju objavu kako niko ne bi mogao da oduzme ili doda neki hati. I to je onda primao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Treća etapa čuvanja Kur'ana jeste prilikom same objave pegamberu, kada je on pamtio Kur'an, u tom samom trenutku. Kada bi poslanik alejhi selam pamtio Kur'an, imao bi, kada mu melek donosio Kur'an, imao bi određeni poteškoća. I onda je svojim jezikom i usnama pokušavao to da memorira. Allah dželešanu mu Kur'an objavio: "La tuhadrik bihi lisanaka li ta'jala bihi." Nemoj svojim jezikom pokušavati da ga zapamtiš. Mi ćemo ga sakupiti i tebi ga čitati. A kad ga mi pročitamo, onda slijedi ono što ćemo ti objasniti. Dakle, Allah dželešanu je Kur'an zapečatio u poslanikovo srce. I poslanik bi odmah po automatizmu pamtio ono što bi mu melek sa svojim čuvarima donosio i to bi znao izrecitovati svojim ashabima i protumačiti. Četvrta etapa čuvanja Kur'ana jeste prilikom prenošenja Kur'ana od strane pegambera Muhammed alejhi selam njegovim ashabima. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ. On ne govori po hiru svome, to je objava koja mu se objavljuje. Dakle, Allah dželešanu je učinio da Muhammed alejhi selam Kur'an doslovno ljudima dostavlja onako kako je to njemu dostavio melek Džibril. Dakle, nije to činio s greškom, nije, dakle, bio podložan greškama na tom polju. I peta etapa čuvanja jeste ova, što mi nadati se uz Allahovu pomoć radimo na ovom svijetu. Čuvanje Kur'ana na tri načina. Tako što je zapisan u mushafima, tačno, precizno, bez grešaka, tako što postoje tefsirska djela kojima se Kur'an tumači, što postoje učenjaci koji su sposobni tumačiti Kur'an i pomoću ljudi, posredstvom ljudi koji pamte Kur'an na pamet i time ga čuvaju u svojim memorijama i u svojim srcima. E to su hafizi Kur'ana, dakle ljudi koji poznaju Kur'an na pamet i koji ga praktikuju u svome životu, čuvaju ga i riječu i djelom. Hifz, sam hifz, proces učenja hifza je odraz vrhunske ljubavi prema Allahu dželešanu. Ja bih to tako nazvao. Ono što sam ja iskusio kao učenik hifza, kao čovjek koji je prošao kroz proces hifza, mogu reći da insan koji ne osjeća ljubav prema gospodaru ne može ovo učiniti. Potrebna je neizmjerna žrtva na tom putu. Odluka koja dolazi, da vam iskreno kažem, ne znam, ni ja sam kako mi je ta odluka došla. Jednostavno, kada sam krenuo u Begum medresu u Tuzli kao učenik prvog razreda, upoznao sam, odnosno ugledao sam hafiza Kur'ana koji je tada bio četvrti razred medrese svog kolegu Damira Jadića, inače špionice. I kada sam tog momka vidio, jednostavno sam poželio da budem hafiz Kur'ana u tom trenutku. I znao sam da to moram jednog dana biti. Ponašanje tog momka, njegov govor, njegov odnos prema nastavi, prema profesorima, prema ostalim učenicima je mene fascinirao. I tada sam se po prvi put u životu zadivio hafizom Kur'ana. I želio sam da i ja to postanem jednog dana. Moja
odluka o učenju Hifsa je vagala 2 godine. Na taj potez sam se odlučio tek nakon 2 godine ozbiljnog razmišljanja i počeo sam učiti Hifs sredinom 3. razreda medrese. Kada sam počeo učiti Hifs, postao sam svjedok nadnaravnosti Kur'ana. Inače, bio sam vrlo dobar učenik u osnovnoj školi. U 1. razredu Dehan Begove medrese bio sam vrlo dobar. Imao sam i 2-ice i 3-ice. Međutim, u 2. razredu medrese malo sam se više potrudio, prošao sam peticom 4,5. A u 3. razredu, kada sam počeo učiti Hifs, Allah Dželešanu mi je dao toliku snagu da sam svaki dan mogao memorisati po jednu stranicu Kur'ana i svakog predmeta sam imao zaključenu peticu. Nevjerovatno. Ja sam se sam iznenadio tome. Nakon 120 stranica Hifsa dobio sam snagu da dnevno učim po 2 stranice Kur'ana na pamet. Tako da sam po završetku medrese uspio pred svojim mentorom položiti kompletan Kur'an, proučiti ga na pamet, a na komisiju sam izašao kada sam bio 1. godina fakulteta islamskih nauka. Moje pripreme za komisiju su trajale nešto više od 6 mjeseci. Tako da bi kazao da svako onaj ko želi da upotpuni svoj život vjerom, braću i sestri, želi da osjeti džennet još na ovom svijetu, neka uči Kur'an. To vam od srca preporučujem. To vam je najbolji put ka Allahu Dželešanu. Allah Dželešanu insanu otvorio mnoge puteve. Kaže Allah Dželešanu u Kur'anu: "Vallezine džahedu fina lanehdijennahum subulena." Oni koji budu stremili nama, koji budu ustrajavali na našem putu, mi ćemo otvoriti puteve mnoge koji nama vode. Allah Dželešanu otvara mnoge puteve. Neko se približava Allahu zikrom, neko na filama, neko posebno, dakle, čini neke druge vidove hajra, poput udjeljivanja, poput pomaganja u naučnom smislu i tako dalje. A najbolji vid približavanja Allahu Dželešanu uz to sve jeste Kur'an. Najviši Kur'an. Jer kaže poslanik alejhi selam: "Najbolji od vas je onaj koji nauči Kur'an i tome podučava drugi." Pođeni tim hadisom poslanika alejhi selam i mnogobrojnim kur'anskim ajetima, koje, evo, večeras nemamo objektivno vremena da iznosimo, nemoguće ovakvu jednu temu iznijeti u vremenu koju smo predvidjeli za večeras, mi učimo Kur'an i nadamo se Allahu i nade. Pa evo, kada već Hafiz Ismail je spomenuo da mi s vami ne znamo kako nam se javi ta žela i kako uđemo u taj proces učenja Hifsa, ali svi vrlo dobro znamo da je to Allahom Dželešanuhu voljom i odabirom. Jer kad Allah Dželešanuhu među svojim robovima odabere posebnu skupinu i određene ljude kojima da da nauče Kur'an na pamet, kao što je to pejgamber sallallahu alejhi ve sellem u hadisu rekao, da su najbolji ljudi plemići njegovog umeta, a hafizi Kur'ana. Dakle, to su jedna posebna skupina ljudi koji uz Allahu Dželešanuhu pomoć i naravno uz vlastiti trud uspiju naučiti Kur'an na pamet. Moje iskustvo učenja Hifsa, dakle, moji prvi koraci u Hifsu vezuju se za baš za hafiza Ismaila Čehića, jer je on u periodu kada sam ja bio u osnovnoj školi i tada sam već imao želju da upišem Dehran Begov medresu u Tuzli. Pa tako, ugledajući se na njega, on je u tom periodu bio na ramazanskoj praksi, vršio dužnost zamjenika imama za vrijeme Ramazana u mom džamatu, dakle Omer Begovači. Tako da sam ja, prisustujući tim ramazanskim aktivnostima, mukabeli, teravi, upoznao Hafiza Ismaila Čehića. I tako da mi se javila ta želja baš da budem nekako kao on, jer nekako se još sjećam tih dana iz tog nekog bliskog djetinjstva, tako reći, kada sam sjedio na džumi namazu i kada je on vazio sa mimbera.
Tako da sam želio da idem njegovim putem i vrlo brzo mi smo se susreli. Dakle, nakon što sam upisao, prvobitno je on mene tu u tom džematu upoznao, dakle, pošto sam ja učestvovao u tim nekim ramazanskim aktivnostima, vršio sam ulogu nekog zamjenika mujezina, ako se može tako reći. Učestvovao sam u učenju nekih sura, isticao sam se, dakle, od određene skupine mekterske djece koja su također dolazila na te ramazanske aktivnosti. Tako da smo se tu upoznali Hafiz Ismail Džehić i ja, i vrlo brzo mi smo se susreli kasnije. Dakle, upisao sam Behrambegovu medresu u Tuzli 2009. godine i moja želja za učenje javila se vrlo brzo, dakle u prvom razredu već, a do tada je Hafiz Ismail završio svoj proces učenja Hipsa i pridružio se ostaloj plejadi Hafiza u Bosni i Hercegovini. I slušajući svoje profesore, gledajući svoje profesore u Behrambegovoj medresi, od kojih ima i dvojica Hafiza, u to vrijeme je bilo, oni naime predaju taj predmet kirajet, odnosno učenje Kur'ana. I uz svo to društvo sam dobio želju i još veću motivaciju da postanem Hafiz Kur'ana, da bi u drugom razredu, završetkom drugog razreda Behrambegove medrese, vraćajući se sa Hafiz Ismailom Čehićem, vraćajući se iz Tuzle za Brčko, baš smo onako u autu, dobio sam neke korisne savjete i neke smjernice i uputnice iz njegovog ličnog iskustva, ono što me čeka, i vidio sam da mi je on veliki podstrek na tom putu. Tako da sam čvrsto odlučio nakon tog razgovora, to je bio naš posljednji razgovor u vezi Hipsa i mog polaska na taj put, tako da sam nakon tog razgovora čvrsto odlučio da krenem baš te godine i tog raspusta, 2011. u junu, da krenem učiti Hips. I Hafiz Ismail Džehić mi je iskazao dobrodošlicu, pošto je on te godine baš i bio imam, dobio je radno mjesto imama u džematu Rijeke, tako da smo bili blizu. I iskazao mi veliku dobrodošlicu da mogu kod njega dolaziti za vrijeme raspusta kako bi me on preslušavao i vodio tim putem. Tako da sam početkom tog raspusta počeo učiti Hips i intenzivno se družio sa Hafizom Ismailom, koji me je vodio tim putem, koji mi je bio podstrek na tom putu, eto, dvije godine. Dakle, za dvije godine našeg mukotrpnog učenja mi smo okončali ovaj proces učenja Hipsa i tako smo dobili prvog muhafiza u Brčkom, a i novog hafiza u Brčkom. Tako da sam prošle godine, odnosno u periodu od 2. do 17. septembra 2013. godine uspješno položio Hips pred komisijom Rijasata islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Najmanje što je bitno napomenuti u ovom putu Hipsa jeste da svaki onaj koji pođe ovim putem, koji odluči ovim putem, najprije treba da ima čvrst i iskren nijet, da to radi u ime Allaha Đalešanhu. Jer jedno djelo nam neće biti primljeno ukoliko to radimo u nečije drugo ime, a ne u ime Allaha Đalešanhu. A kamo li onda ovo djelo, najveće djelo, najuzvišeniji čin, najveća titula? Zato moramo raščistiti svoje nijete, moramo raščistiti svoje srce. Dakle, onaj koji pođe ovim putem, koji se odluči da pođe ovim putem, treba pored iskrenog nijeta da ima čisto srce. Njegovo srce ne može biti vezano za dunjalu previše. Ne može njegovo srce ogreznuti u grijehu. On se mora isticati od ostalih svojom pobožnošću,
svojim dobročinstvom i tim lijepim osobinama. I u ovom, na ovom putu učenja Hifsa veoma važno je imati dobrog mentora. Ja sam se to uvjerio za vrijeme mog učenja, jer na ovom putu nailazimo na razne prepreke koje nam otežavaju taj put i čine nam teži taj put. Dakle, ukoliko imamo dobrog mentora, on će, uz Allah Dželešanovu pomoć, on će nam pokazati kako tim putem da prođemo, kako da prebrodimo te brige i te misli koji nas odvraćaju od tog puta. Jer je najpotrebnije je da taj mentor naš bude hafiz. Dakle, neka osoba koja je već prošla kroz taj period učenja Hifsa i tako će nam on najbolje iz vlastitog iskustva kazati kako da prebrodimo te muke ili neke prepreke koje su nam se desile na tome putu. Ja sa ovom prilikom zahvaljujem hafizu Ismailu Čehiću za njegov trud da ga Allah Dželešanu nagradi, jer samo on i ja znamo koji smo trud uložili na tom putu i meni je drago da je taj trud urodio plodom i hvala Allah Dželešanu. Molim Allah Dželešanu da vas nagradi što ste ukrasili i uveličali ovaj skup. Zaista sam se iznenadio kada sam izašao odavdje da ste u ovolikom prisustvu i stvarno mi je drago. Zahvaljujem se također organizatorima ovog skupa koji su prepoznali našu vrijednost i željeli to iznijeti u javnost i pobliže, odnosno približiti našim građanima. Da vas Allah Dželešanu nagradi, zaista sam radostan što vas vidim u velikom broju i to je dobar znak. To je znak da cijenite ljude koji se druži sa Allahovom knjigom. To je znak da cijenite Allahovu vjeru. To je znak da ste na dobrom putu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala rasulih Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wal ladina tad'uuhum bi ihsan ila yawmid din. Hvala Allah, gospodaru svih svjetova, neka je salavat i selam na njegovog poslanika Muhammeda, na njegovu porodicu, ashabe i one koji ih u dobru slijede do dana sudnjeg. Kirajeti Kur'ana su načini učenja Kur'ana, jer je Kur'an poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem objavljivan tako da se velika većina njegovih riječi može proučiti na više načina. Pa tako u hadisu koji su zabilježili Buhari, Muslim i drugi imami, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: podučavao me je Džibril učenju Kur'ana na jedan harf, pa sam mu se obraćao i tražio povećanje. I on mi je povećavao sve dok nije skončao sa 7 harfova. Ovaj pojam 7 harfova, iako označava načine učenja Kur'ana, nije isto što i pojam 7 kirajeta, nego su kirajeti nastali iz ovih harfova. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ashabe poučavao ovim načinima učenja Kur'ana i tako je među ashabima bilo oni koji su učili Kur'an na jedan način. Takvih je bilo većina. Međutim, bilo je i oni koji su učili na dva ili više načina. Tako u jednoj predaji koju su također zabilježili Buhari, Muslim i drugi imami, kaže se da je Omer ibn al-Hattab radijallahu anhu čuo ashaba Hišama ibn Hakima radijallahu anhu kako uči sur al-Furqan. Ali je primijetio da je ne uči na način na koji je njega poslanik alejhi selam naučio i kad je završio pitao je Hišama: ko te je naučio da tako učiš tu suru? On je odgovorio da ga je naučio poslanik alejhi selam. Omer radijallahu anhu nije mu povjerovao, pa ga je odveo do poslanika alejhi selam i objasnio mu šta se desilo. Tada je poslanik alejhi selam zamolio Hišama da prouči suru Al-Furqan,
on je proučio i onda je poslanik Lisa nam rekao, tako je objavljeno. Onda je poslanik Lisa nam zamolio i Omera da i on prouči suru Al-Furqan. Kad je on završio, rekao je poslanik Lisa nam, tako je objavljeno. Dakle, oba načina su objavljena u uzvišenom Allaha i oba su tačna. Zatim, kako se povećavao broj muslimana, poslanik alejhi selam nije mogao sve njih lično podučavati Kur'an. Zato je zadužio ashabe koji su se isticali poznavanju Kur'ana, da oni podučavaju i druge ljude. I onda kada su i stanovnici drugih mjesta, ne samo Mekke, počeli prilaziti na islam, poslanik alejhi selam je te ashabe slao u ta mjesta da to stanovništvo podučavaju Kur'an. Ovaj proces podučavanja Kur'ana od strane ashaba nastavio se i za vrijeme halifa. I tom procesu je pomoglo to što je za vrijeme halife Osmana radijallahu anhu izvršen prijepis mushafa. Dakle, prepisan je mushaf koji je sastavljen za vrijeme Ebu Bekra i on je umnožen, kopiran. I ti mushafi su poslani u velike centre tadašnje islamske države i u svaki mushaf je poslan po jedan učitelj od ashaba koji su podučavali stanovništvo tih centara Kur'an. U tom periodu podučavanje Kur'ana, podučavanje pravilnom učenju Kur'ana, počelo je poprimati po metodima i mjestima. Počelo je poprimati oblike sistemskog podučavanja. Znači, učitelji ti koji su podučavali ljude postavljali su sve više samostalniji i počeli su se obrazovati škole kirajeta. I onda u vremenu kada su počele nastajati islamske nauke, to jest kada su učenjaci počeli pisati dijela iz raznih islamskih oblasti, počela se razvijati i nauka o kirajetima. Učenjaci su tada utvrdili uvjete da bi neki kirajet bio smatran ili dostojni. Znači, koje uvjete taj kirajet treba da ispunjava? Ti uvjeti su prvi i najvažnije, tevatur. Tevatur znači masovnost predaje. Znači, da je u svakoj generaciji prenosilaca bio veliki broj ljudi za koje se ne može povjerovati da su se složili na laži ili da su se dogovorili na laži. Drugi uvjet je da kirajet odgovara pismu jednog ili više od ovih mushafa koji su zapisani u vrijeme halife Osmana radijallahu anhu. I treći uvjet je da se kirajet slaže sa pravilima arapskog jezika. I učenjaci su, znači, izučavali kirajete i njihove senede, to je lance prenosilaca, i utvrdili su da 7 kirajeta odgovara ovim uvjetima. To su kirajeti imama Nafija, Ibn Kethira, Ebu Amra, Ibn Amira, Asima, Hamze i Kisaija. I prvi učenjak koji je uveo ovaj pojam 7 kirajeta je Ibn Mujahid. On je napisao djelo o samo ovih 7 kirajeta i nazvao ga Kitabu Seba. I od tada učenjaci većinom pišu djela o ovih 7 kirajeta. Tako je u prvoj polovini 5. hidžretskog stoljeća imam Ebu Amr Ed-Dani. On je napisao djelo o ovih 7 kirajeta, nazvao ga je At-Taysiru fil Qiraati Seba. Nakon otprilike 150 godina pojavio se imam Eš-Šatibi. On je ovo djelo, on je pretvorio ga u poeziju. Znači, napisao je kasidu, to jest poemu, od 1173 dvostiha. I u njoj je spomenuo sve što se nalazi u djelu Et-Taysir i dodao još neke korisne informacije. Za ovo djelo koje je on nazvao Hirzul Emani, Vovađu Tehani, ali je poznatije kao Šatibija. Za to djelo se kaže da je nakon Kur'ana knjiga koja je najviše učena na pamet. Zatim, u drugoj polovini 8. hidžretskog stoljeća pojavljuje se najveći učenjak ummeta u ovoj oblasti. To je čovjek koji je poznat kao imam Hafiza i uzor učača Kur'ana. Njegovo ime je nezaobilazno kad se govori o teđvidu i kirajetima. To je imam Muhammed ibn al-Džezeri. On je proputao čitav islamski svijet izučavajući kirajete i učio je pred više stotina šejhova i on je utvrdio da još 3 kirajeta
ispunjavaju uslovi vjerodostojnosti koje smo spominjali, a to su kirajeti Ebu Džafela, Jakuba i Halefa. Znači, uz onih 7 kirajeta i ova 3 koja je on utvrdili da su vjerodostojni, imamo 10 kirajeta. I on mi je napisao kasidu o ta 3 kirajeta, nazvao je Durratul Mubijatu fil Qira'ati Thalathi al Mutammimati lil Ashr. Ona je poznatija kao Durra. Nakon toga je napisao i dijelo koje je objedinilo svih 10 kirajeta i to dijelo je nazvao En Nešru fil Qira'ati l'Ashr, ali sa jednom razlikom. On je te kirajete uzimao od više ljudi, vjerodostojnih ljudi, tako da je u dijelo uvršteno mnogo više razlika nego što je to slučaj sa ove prethodne dvije kaside, Šafijijom i Durrom. I za ovo njegovo dijelo se kaže da sadrži 10 velikih kirajeta, a za Šafijiju i Durru se kaže da sadrži 10 malih kirajeta. Poenta ovog do sada kazanog je znači da postoji 10 vjerodostojnih kirajeta po kojima se uči Kur'an. Znači, po bilo kojem kirajetu kada se uči Kur'an, to se smatra ibadetom i po bilo kojem od ovih kirajeta Kur'an se može učiti u namaz, s tim da se, na svim rekatima jednog namaza uči po jednom rivajetu od ovih kirajeta. Pored ovih kirajeta postoje i šaz kirajeti. To su kirajeti koji ne ispunjavaju jedan ili više uslova vjerodostojnosti i po njima, znači, kada se uči Kur'an, to se ne smatra ibadetom, ali je te kirajete dozvoljeno izučavati. I postojali su i takozvani meudur kirajeti, to jest izmišljeni, oni se apsolutno odbacuju. Što se tiče kirajeta, danas većina muslimana, velika većina muslimana, pa tako i mi ovdje u Bosni, učimo Kur'an po Hafsovom rivajetu Asimovog kirajeta. Znači, Asim je jedan od sedmorice imama koji smo spominjali. Njegov kirajet je prenešao dvojice njegovih učenika, to su Šurbe i Hafs. I većina muslimana uči po ovom Hafsovom rivajetu. Recimo u Libiji i velikom dijelu Tunisa uči se po Kalunovom rivajetu kirajeta imama Nafija. Isto ima Nafija, jedan od sedmorice imama. Učenici preko kojih je prenešao njegov kirajet su Kalun i Verš. Po veršovom divajtu se uči recimo u Maroku, Alžiru, Mauritaniji, Nigeru, Čadu i tako dalje. I još jedan je divajet živ i danas, to je divajet Durija od Ebu Amra. Po njemu se uči u Somaliji, Sudanu i dijelovima Čada i Nigerije. Ostali divajeti, znači po njima se ne uči masovno, ali se izučavaju, znači na fakultetima, institucijama i privatno, kod šejhova. Kod nas je, znači, kao što je spomenuto, osoba koja zna 7 ili više kirajeta naziva Kurla Hafiz. Kako se postaje Kurla Hafiz? Prvi korak je, naravno, hifz Kur'ana, znači naučiti Kur'an na pamet. Drugi korak je usavršiti se u minimalno jednom rivajetu. To u praksi znači da učenik nađe šejha, to jest mentora, i pred njim prouči hatmu po tom rivajetu. Šejh tada ispravlja njegove greške i na njega prenosi svoje znanje o propisima učenja Kur'ana po tom rivajetu. Ako šejh uvidi da učenik ispravno uči, znači da uči kako je i sam šejh naučio od svojih šejhova, on mu daje idžaz, to jest licencu, da taj učenik može ili učiti po tom rivajetu ili učiti i podučavati druge po tom rivajetu. Nakon toga učenik može učiti rivajete koje želi pojedinačno, ali je češća praksa da učenik prijeđe na učenje ove kaside koju smo spominjali, koja sadrži 7 kirajeta, to je Šafijija, ili ako želi da nauči 10 kirajeta, onda uči i Šafijiju i Durru. Uz učenje tih kasida na pamet, učenik i iščitava dijela koja tumače te kaside, jer su kaside sažete i njima nisu spomenuti svi detalji koji su potrebni. Nakon što završi učenje na pamet tih kasida, onda prouči pred šejhom hatmu po tim kirajetima. To ne znači da će proučiti Kur'an na 14 put ili 20 put, nego postoje posebne metode po kojima se jedna hatma uči na više kirajeta.
Ako je učenik znači, završio tih 10 kirajeta, onda može prijeći na učenje treće kaside koji smo spominjali, to je tajiba, i može steći i džazu za 10 velikih kirajeta. Nakon toga učenik može prijeći na učenje šas kirajeta, ali to se rijeđe izučava danas, mada su poznata 4 šas kirajeta koja se nerijetko izučavaju. Među ova 4 je i kirajet imama za kojeg ste vjerojatno svi čuli, to je imam Hasan el-Basri. Znači to je što se tiče znanja truda hafiza, najmanje znači da zna 7 kirajeta, a ostalo 10 ili 14, isto se naziva čovjek koji pozna truda hafiza. Ova tema je opširna, znači postoji čitava nauka o kirajetima, ali to ja se nadam da sam vam bar malo približio značenje ovoga pojma kirajeti Kur'ana. Znači, najvažnije od ovoga je da se zapamti da postoji danas 10 kirajeta, to jest načina po kojima se uči Kur'an. Eto, hvala na pažnju.